Ta me presuda donekle nije iznenadila zbog prvostupanjske istovjetne. Ona je za mene razočaravajuća i ona je de facto sramotna. Dakle, srbijanski sud je relativizirao u velikoj mjeri taj zločin, nazvavši tu skupinu ubojica koja je tu 6 mjeseci kružila po Zagrebu grupom ljudi koja maltene nije čula jedne za druge, mada su tu dijelili arsenale oružja, zajedničke stanove i tako dalje. Dakle, sve to u funkciji naknadne relativizacije toga zločina, koja se može stati na kraj jedino tako da policija napokon nastavi raditi na tom slučaju, koliko god to možda njima bilo teško ili nelagodno, pitaj Boga kojih razloga. Dakle, dok ti naručitelji nisu tamo gdje trebaju biti, dakle, iza rešetaka, ne bi se trebalo taj slučaj olako prepuštati zaboravu.